Visoko kakanj Zenica i Magla i prema pokazateljima stanja kvaliteta zraka u Zeničko-dobojskom kantonu imaju najzagađeniji zrak, čemu doprinose industrijska postrojenja i veliki broj kućnih ložišta, koja naročito u zimskom periodu značajno opterećuju kvalitet zraka. Kako bi se radilo na rješavanju problema prekomjernog aerozagađenja, u Centru za okoliš Zeničko-dobojskog kantona do kraja ove godine trebao bi biti izrađen registar kućnih ložišta. Cilj ovog projekta je da se smanji zagađenost zraka na čitavom kantonu. Znači, mi imamo da je kvalitet zraka na ovim najugroženijim gradovima vrlo ugrožen, tako da je inicijativa krenula da se taj dio smanji i da što manje utječe na stanovništvo u Zeničko-dobojskom kantonu. Trenutno u Centru za okoliš je uspostavljen sistem monitoringa kvaliteta zraka na čitavom kantonu. Znači, imamo 9 fiksnih stanica, ima jednu mobilnu stanicu. Znači, to tiče nas, mi smo opremljeni u svakom slučaju. Akcionim planom zaštite kvaliteta zraka sektor kućnih ložišta je identifikovan kao jedan od glavnih uzroka lošeg kvaliteta zraka, te su donesene mjere koje se odnose na smanjenje emisije sumpor dioksida i lebdećih čestica iz kućnih ložišta. Vlada Zeničko-dobojskog kantona za realizaciju ovog projekta izdvojila je sredstva u iznosu od oko 330.000 konvertibilnih maraka. Izrada registra kućnih ložišta značajna je i zbog pristupa evropskim fondovima koji bi omogućili zamjenu kućnih ložišta, što bi u konačnici utjecalo na kvalitet zraka. Mi smo obezbijedili kao vlada i ministarstvo, obezbijedili smo 330.000 konvertibilnih maraka za izradu tog registra i ja se nadam da, ako ne bude nekih drugih većih problema, do kraja, vjerovatno jeseni, bi mi trebali da imamo taj registar. Šta bi to trebalo da znači? To bi trebalo da imamo jednu bazu podataka da bi u narednom periodu ili kroz neke strane fondove, EU fondove, predpristupne fondove i dobrim dijelom izdvajanja budžeta iz ministarstva, odnosno same vlade, krenuli u zamjenu tih kućnih ložišta. Krajnji rezultat izrade registra je bazni disperzioni model koji će pokazati koji dijelovi navedenih gradova su najugroženiji i u kojima bi trebalo prioritetno djelovati. Nakon toga će biti izrađen akcioni plan koji će definisati koliko peći je potrebno eliminisati i zamijeniti, koje gorivo se može koristiti i u kojim će zonama urbanih sredina domaćinstva preći na sistem centralnog grijanja ukoliko već postoji. Popis ložišta će biti georeferenciran u GIS sistemu, a sve će biti dostupno građanima Zeničko-dobojskog kantona kroz GIS web portal koji će biti urađen u sklopu izrade registra kućnih ložišta.